Udruženje hematologa Crne Gore osnovano je tog aprila 2015. godine. Od tada do dan danas bilo je velikih izazova, ali su opstajali. A svemu tome potvrđuje i ono što će se desiti u narednom periodu. Prvi kongres hematologa. Neće samo biti tu hematolozi Crne Gore. To će biti prilika i da hematolozi sa strane dođu i negdje kod naših ljekara i našoj javnosti pokažu malo gdje smo mi u odnosu na njih, šta sve to možemo da naučimo, šta zapravo oni mogu naučiti od nas. Koliko je bilo izazovno sa jedne strane, sa druge strane kolika je odgovornost završavati svoje redovne obaveze, a baviti se jednim ovakvim kongresom. U nastavku našeg jutarnjeg programa reći će nam predsjednica Udruženja hematologa Crne Gore, ujedno i načelnica Odjeljenja za hematologiju Centru za hematologiju Kliničkog centra, doktorka Enisa Žarić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu za učešću. Eto i šansi da prikažem ono što planiramo vrlo skoro, dakle to je već 12. septembra u četvrtak. Kongres će trajati od 12. do 15. septembra. A sama ideja organizacije kongresa ponikla je našoj zvaničnoj godišnjoj skupštini u oktobru prošle godine, kada je potekla inicijativa da organizujemo naš crnogorski kongres sa međunarodnim učešćem. Međutim, kako je taj plan organizacije odmicao i kako smo zaista dobili nesebičnu pomoć i podršku regiona i šire Evrope, kongres je, da kažem, dobio u svom naučnom dijelu, što u odboru, što u prezentacijama, kroz sesije i kroz predavanje, zaista mnogo inostranih eminentnih imena i tako da je to sve zajedno rezultiralo jednim visokim nivom akreditovanja internacionalnog kongresa. Oko detalja organizacije, dakle, proces je bio zaista zahtjevan, zahtjevao je uključivanje većeg broja ljekara, a kad se uzme u obzir da je nas u Crnoj Gori zaista malo, dakle šest adultnih hematologa i dva pedijatrijska hematologa, onda je to svakako podrazumijevalo i redovne aktivnosti u svakodnevnom radu sa pacijentima i dodatne aktivnosti oko organizacije samog skupa, ali evo kako se skup približava i sama ta ceremonija otvaranja nekako već postajemo zadovoljni onim što smo postigli i eto očekujemo da se to i na licu mjesta potvrdi tokom samog skupa. Kongres će biti prilika da se zaista oblast hematologije približi, objasni i negdje prokomentariše kroz različite vidove, što kroz usmena izlaganja, što kroz vrlo interesantne i zanimljive prezentacije, a to će imati prilike da urade i naši, a i internacionalni ljekari. Tako je. S obzirom da je kongres međunarodnog karaktera, sve prezentacije će izvorno biti u tehničkom smislu na engleskom jeziku, jer imamo neznatan broj učesnika koji nisu s našeg govornog područja. Imaćemo svo vrijeme angažovane prevodioce. Što se tiče samog koncepta u naučnom smislu, dakle, kroz kongres će se iznijeti sve važne teme iz oblasti hematologije, od maligne do benigne hematologije, poremećaja sistema zgrušavanja krvi, anemije, ono što je, da kažem, najčešći razlog i upućivanje hematologu na sreću, jer bilo bi mnogo teže da su to dominantno maligne bolesti, ono što je i najteže u hematologiji. Govorit će se i o poremećima zgrušavanja krvi i mladi ljekari će imati takođe mogućnosti da afirmišu svoje rezultate do sadašnjeg rada i na neki način najave neka nova imena. U hematologiji, ono na što smo zaista ponosni je taj odziv i regione i Evrope, jer da nije bilo takve podrške sa strane, naš kongres ne bi stekao ni formalne uslove za međunarodnu akreditaciju, ovako uzevši u obzir broj imena u naučnom odboru kroz programski sadržaj, mi smo zaista u tom smislu u potpunosti ispunili uslove. Dakle, veliki je broj poznatih inostranih imena, možda nije korektno nekoga posebno spomenuti, zato što prosto na tom programu je teško odvojiti nekoga ko ne zaslužuje spominjanje kako u akademskom smislu, akademskog, tako i kliničkog doprinosa razvoja hematologije. Ali ako se osvrnemo na neke razvojne korake naše ustanove, ipak možda spomenuti profesorku Anu Suredo iz Barcelone, načelnicu Instituta
hematologije u institutu za Barcelone, koja je istovremeno i predsjedavajuća Evrope za transplantaciju matične ćelije hematopoeze preko profesora Terpos iz Grčke, koji je također eminentni profesor, član Evropskog hematološkog borda Evropske hematološke asocijacije, Peter Sonneveld iz Holandije, koji je osnivač Evropske mijelomske grupe. Dakle, sva ta imena nekako smo selektirali da svaka velika tema bude pokrivena vodećim imenom Evrope, ali također i vodećim imenima iz regiona, jer bukvalno svi načelnici okolnih bivših jugoslovenskih republika su prisutni u naučnom odboru, dali doprinosi kroz svoja izlaganja, tako da na neki način taj internacionalni karakter samog skupa daje po meni dodatnu ljepotu svemu ovome što smo mi radili. Kada govorimo o podršci, moramo istaći da je ipak Udruženje hematologa prvo napravilo korak ka negdje formiranju i organizovanju jednog ovakvog međunarodnog skupa internacionalnog karaktera. Ko vas je sve podržao? Ovako, što se tiče samog udruženja, treba spomenuti da su to početci zaista bili skromni. Znači, mi kad smo osnovali udruženje, shodno tome kako smo i kadrovski u malom broju u Crnoj Gori, broj članova je bio, bila su 4 člana u tom trenutku. Na posljednjoj skupštini u oktobru prošle godine, kada sam ja imenovana u novo predsjednika udruženja, istovremeno smo involvirali dodatni broj članova, to su mladi ljekari koji imaju interesovanje za dalje svoje usmjeravanje u pravcu hematologije i zaista su divni. Eto, ja mislim da će to biti buduća snaga hematologije. I u tom nekom smislu isto je važno što su krovne ustanove i institucije prepoznale značaj ovakvog skupa koji ne afirmiše samo promociju struke, nego na neki način daje šansu i državi i sistemu da napravi saradnju i sa drugim ustanovama u drugim državama, jer mislim da što je jedan od ciljeva udruženja zapravo, znači ciljevi udruženja svakako su unapređenje struke, da ne zaboravimo ono što je cilj iznad ciljeva, a to je da sve što mi usvojimo na takvim skupovima bude primjenjivo i za dobrobit našeg pacijenta u skladu s tim šta je ljekarska struka, a to je humanost i doprinost poboljšanju zdravlja našeg pacijenta, ali nisu izostale ni pomoći ni podrška Ministarstva zdravlja, naše krovne ustanove Kliničkog centra Crne Gore i Univerziteta Crne Gore, koje su prepoznale značaj skupa i koji će dati doprinos u smislu pokroviteljstva i pojedinci će biti lično prisutni na otvaranju, što nadam da će se rezultirati i saradnjama sa drugim državama i drugim ustanovama. Također nije samo cilj da se promoviše medicinska znanja na nivoima medicinskih radnika, već da to bude u budućnosti promocija, informacija koja će biti od značaja za naše pacijente. Dakle, informativni skupovi i za pacijente. Također smo napravili sajt udruženja na kom sem ovih opštih informacija o udruženju i aktivnostima postoje i posebni dijelovi sajta koji su namijenjeni za naše pacijente edukativnog karaktera. Što sveske koje govore kako se ponašati u procesima liječenja, što bukvalno neka naša tematska izlaganja i članci na određene teme. I upravo kada govorimo o ljekarima, kada govorimo o zdravstvenim radnicima, uvijek je bio evidentan taj strah od bijelog mantila. Sve ću nekako samo da ne moram da idem kod ljekara. Ali čini se ovako malo kad se razgovara da kada izabrani ljekar pošalje pacijenta iz ovog ili onog razloga kod hematologa, pacijentima nikad ne bude prijatno i nikad im ne bude dobro. Jer imamo tu mogućnost da razvijamo različite slike i prije nego nas pogleda neki stručnjak. Koliko smo mi u suštini upoznati sa samom oblasti hematologije kao granom medicine? Onako, bukvalno narodski rečeno, za hematologiju možemo reći da je jedna šuma od nauke. Dakle, svi mi koji smo prošli kroz te procese edukacija, svi smo bili, što se kaže, dobri đaci i studenti, sreli smo se s jednim izazovom usvajanja jednog jako širokog znanja. Obično je sinonim hematologije, nažalost, asocijacija vezana za maligne bolesti. Znači, svaki problem u krvnoj slici, nažalost, pacijenta asocira na moguću leukemiju ili malignu bolest.
I negdje u tom smislu, i što naravno i da ta dostupnost, ono što se kaže, dostupnost interneta, elektronskih informacija, nekad i taj nivo sumnji i razmišljanja još dodatno produbi. Ali mislim da nekom, baš upravo te informativne emisije, gostovanje ovog tipa ili forumi za pacijente mogu doprinijeti da pacijenti tačno neke svoje sumnje možda suprimiraju, da se prepuste prosto struci da radi ono što treba, jer na sreću ipak većina pacijenata koji su uputili hematologu nemaju neku preozbiljnu problematiku. Dominantno su to malokrvnosti, malokrvnosti zbog nedostatka gvožđa, što često prati žene u reproduktivnom periodu, što je relativno lako rješivo, ali je vrlo važno da pacijent bude disciplinovan i u preporukama terapije i u preporukama terapijskim dijagnostičkim protokolima. Ono što je maligna hematologija su dominantno bolesti koje su po svojoj definiciji bolesti rijetke bolesti. Znači, po samoj klasifikaciji, to je nekoj orfanete, su rijetke bolesti, što je sreće. Jer maligne bolesti hematološke zahtijevaju zaista ozbiljne pristupe i terapijske i često potrebe za transplantacijama. Ali je to ono čime se zaista možemo pohvaliti, da sem te konvencionalne citostatske terapije, koja negdje već postaje, da kažem, nešto što se prevazilazi u pristupu hematološkom pacijentu, imamo veliki broj inovativnih ciljenih terapija u liječenju hematoloških pacijenata koje nose znatno manji broj neželjenih efekata terapije. Znači, od onog čuvenog opadanja kose, kad to pacijenta jako uznemiri pri saopštavanju plana terapije, do nekih drugih neželjenih efekata, a s druge strane pokazuju zaista značajno bolju efikasnost. Tako da hematologija kao nauka zaista ima jedan dobar razvojni trend i gotovo da ne postoji skup na kom ne usvojimo neka nova znanja, ne prezentuju se rezultati, neke nove studije koje nam daju nekako ohrabrenje da će bavljenje ovom strukom biti lakše u smislu da ćemo biti zadovoljni našim rezultatima liječenja. Koliko ima u Crnoj Gori prostora da, evo konkretno u ovom slučaju, hematologija kao oblast medicine se negdje update-uje, da raste, da se razvija, da negdje građani i građanke Crne Gore znaju da će dobiti adekvatan tretman liječenja u Crnoj Gori, da nema potrebe za odlaskom van granica naše zemlje, što negdje opet, priznaćete, dodatno malo uznemiruje pacijenta. Ovako, što se tiče neke realnosti hematologije u Crnoj Gori, ono što je realnost u dijagnostičkom smislu, da možda neke dijagnostičke metode treba dodatno usvojiti. Ono što nije rešivo u Crnoj Gori, Fond za zdravstvo i Ministarstvo zdravlja prepoznaju kao potrebu u tretmanu pacijentu i prosto to pacijentima nije uskraćeno. Znači, ako to ne možemo rešiti u Crnoj Gori, postoje eminentni centri koji su pod ugovorom naše države i gde će pacijenti dobiti pravo da dijagnostiku zaokruže. Ono što je trend je također svakako da se novi ugovori potpisuju sa ciljem da to bude jednostavnije po pacijentu. I ono što je najvažnije u svakom razvojnom planu jeste da se sama dijagnostika ustanovi u Crnoj Gori. Za neke dijagnostičke procedure to je realno, za neke, s obzirom na veličinu države i populaciju Crne Gore, možda je to sa neke ekonomske strane i jednostavnije uzorke uputiti u neke centre koji su već prepoznati i eminentni. To je već stvar menadžerskog dijela posla, da tako da kažemo. Što se tiče dostupnosti terapije, pacijenti u Crnoj Gori ne trebaju imati bojazan u tom smislu. Zato što prosto kada mi prezentujemo rezultate našeg liječenja i ono što je nama dostupno u Crnoj Gori, makar na skupovima, ajde da kažem, balkanskog karaktera, Crna Gora je prepoznata kao država koja je u vrhu dostupnosti savremenih terapija. Ono što je dobro, što je i Ministarstvo zdravlja prepoznalo dinamiku razvojnu hematologije, da prosto na godišnjem nivou imamo mnoštvo novih lijekova koje nisu, da kažem, nešto što je luksus, nego nešto što postaje dio zvaničnih vodiča i samim tim postoji, zaista mogu pohvaliti rad komisije koje se u Ministarstvu zdravlja koja se bavi tom temom, imamo vrlo često update-ovanje lista lijekova za pacijente globalno u Crnoj Gori, uključujući i ovu, da kažem, usko moju bolest. Tako da mislim da dostupnost lijekova je zaista tu. Ono što je bila praksa do sada, gdje nije izostajala podrška institucija zdravstva Crne Gore, to jeste da u onim tačkama gdje je nemoguće nešto raditi za pacijente, pacijent zahtijeva dalje korake liječenja,
Oni su u manjem broju upućivani u inostrane centre. Razvojni planovi postoje i u smislu transplantacija matične ćelije hematopoeze. Nadamo se da će to brzo biti realnost, korak po korak. To su zahtjevne procedure, ali vrlo je važno da ih na dobrim temeljima ustanovimo da bi to bilo kako treba finalno za naše pacijente. Rekao ste korak po korak. Da li je prvi kongres hematologa kako Crne Gore, tako i internacionalno učešće ljekara jedan od tih koraka u nizu ka poboljšanju svega onoga o čemu ste sada govorili? I vjerujete li da će negdje ovaj kongres, možda ne odmah 16. ali do kraja godine ili eventualno početku naredne godine, donijeti neki novi memorandum o saradnji sa nekim novim institutom, sa nekim novim ljekarima koji će možda doći pa malo češće prenositi znanje već našim edukovanim doktorima? Što se tiče, ajde, očekivanja od ovog kongresa, ono što je očekivanje skupa ovakvih karakteristika svakako jeste prezentovanje novih znanja i saznanja i rezultata studija i nekih praksi koje su već prisutne u evropskim državama, tako da već taj nivo edukacije je nešto što je, da kažem, zadovoljavajuće. Ali ne samo usvojiti ta znanja, jer ipak mi kad se sretnemo sa pacijentom, to je glavna tačka našeg djelovanja gdje moramo ta znanje primijeniti. Prosto sve to što smo čuli od naših predavača u jednom trenutku, neki način već se pokreće u našim mislima i gledamo načine to nešto što se već pokazalo kao uspješno i novo u okruženju, bude dio i naših protokola. Svakako su skupovi ovih karakteristika načini da se napravi jedno umrežavanje i udruženja, čemu i mi naravno težimo. Mi smo, dakle, prepoznati kao nacionalno udruženje na sajtu Evropske hematološke asocijacije, na svim međunarodnim skupovima smo prepoznati kao jedinstveno hematološko udruženje Crne Gore i prosto pripadnost takvim udruženjima zapravo daje mogućnost i za usavršavanje ljekara u drugim centrima, prisustvovanje na prednim kursevima, edukacije, tako da su to neki, da kažem, koraci koji su do ljekara. Sad te neke međuinstitucionalne saradnje, u tom smislu sam sigurna da naš menadžment i zdravstvo također to osluškuju i tamo gdje je potrebno za naše pacijente prave korake u tom smislu i prosto bit će dovoljno poznatih imena. Eto, još jedan put ću se osvrnuti na predsjedavajući Evropskog udruženja za transplantaciju matične ćelije, profesorku Suredu Anu, koja je ipak vodeće ime u Evropi u tom smislu, tako da se nadam da će to biti neki iskorak s obzirom da tu proceduru transportiramo kao novinu u našem liječenju naših pacijenata, tako da sigurno sam da će biti iskoraka na svim tim nivoima. Sigurno sam da će biti tako. Nakon kongresa hematologa planirate li možda neku radionicu, konferenciju sa pacijentima koji su možda prošli neki malo teži put u liječenju neke određene bolesti, nekog određenog stanja, ili su možda u planu otvoriti neke druge aktivnosti? Između ostalog, postoje i aktivnosti tog tipa. Nekako kako nisam sklona da precizno kažem ono što precizno ne znam, mogu da govorim samo viziju. Znači, vizija u tom smislu u potpunosti stoji, čak u nekoj interakciji sa pacijentima gdje vidim da bi oni dali doprinos. Vrlo sam na raspolaganju da dam svoju podršku i u osnivanju udruženja pacijenata i na razno. To obično bude udruženje pacijenata po bolestima, koje često nisu srodne, tako da negdje moja uloga kao ljekara neće ni tu izostati, a sigurno sam i ostali kao članovi udruženja, tako da jedna od djelatnosti udruženja jeste organizovanje ovakvih skupova, ali svakako i skupova koji nisu za usku medicinsku javnost, za šire stanovništvo, za pacijente, pravljanje registara bolesti koje nažalost nemamo, što moramo imati, jer takvi se registri na kraju često integrišuju baze većeg nivoa, regionalnog ili evropskog, a sve to za dobrobit pacijenta. Tako da se nadam da će nove aktivnosti da krenu, ali ajde prvo da zaokružimo ovaj kongres kako treba, pa ćemo na novoj skupštini u oktobru i nove planove drugačijih karakteristika. Pretpostavljam da će biti nekih užih tematskih skupova, jer nekako nije ni logično da se na godišnjem nivou ponavljaju kongresi ovog obima, ali će biti prostora za aktivnosti drugačijih tipa.
U svakom slučaju, mi ćemo biti tu da vas ispratimo, pa makar na ovaj način da budemo vaša podrška i vjetar u leđa. Neka tog 12. do 15. zaista bude sve onako kako ste zamislili i naravno vidimo se nakon završenog kongresa da vidimo jesu li ta očekivanja prevaziđena ili nisu. Hvala vam, doktorka, veliko na izvenom vremenu. Hvala vama na pozivu i eto na prilici da malo, ajde da kažem prvenstveno o kongresu, ali i o aktivnostima i ciljima udruženja, jer će možda ovakav način interakcije da postakne i one koji su pomenuti da daju doprinos, da ovo bude na neki način ovaj zajednički doprinos hematologiji u Crnoj Gori. Tako i da negdje ovaj 12. i 15. septembar kalendarski bude tradicionalno vezan upravo za kongrese udruženja hematologa. Hvala puno.